أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم I borite se na Allahovom putu protiv onih koji se bore protiv vas, ali vi ne odpočinjite borbu. Allah doista ne voli one koji zapodijevaju kavgu I napadajte takve gdje god ih sretnete I progonite ih odande odakle su oni vas prognali, a zlostavljanje je teže od ubijanja. I ne borite se protiv njih kod časnoga hrama dok vas oni tu ne napadnu. Ako vas napadnu, onda ih ubijajte. Neka takva bude kazna za nevjernike. A ako se prođu, pa Allah zaista prašta I samilostan je. I borite se protiv njih sve dok mnogoboštva ne nestane I dok se Allahova vjera slobodno ispovijedati ne mogne. Pa ako se okane, onda neprijateljstvo prestaje, jedino protiv nasilnika ostaje. Sveti mjesec je za sveti mjesec, a I u svetinjama vrijedi odmazda. Onima koji vas napadnu, uzvratite istom mjerom. I Allaha se bojte I znajte da je Allah na strani onih koji se grijeha klone. Propisuje vam se borba, mada vam nije po volji. Ne volite nešto, a ono može biti dobro za vas. Nešto volite, a ono ispadne zlo po vas. Allah zna, a vi ne znate. Pitaju te o svetom mjesecu, o ratovanju u njemu. Reci, ratovanje u njemu je veliki grijeh, ali je nevjerovanje u Allah. I neka se zato na Allahovu putu bore oni koji ne žale žrtvovati život na ovome svijetu za onaj svijet. A onoga ko se bori na Allahovu putu, pa pogine ili pobijedi, mi ćemo sigurno obilno nagraditi. Zar ne vidiš one kojima je rečeno dalje od boja, već molitvu obavljajte I milostinju dajte. A kada im bi propisana borba, odjednom se neki od njih pobojaše ljudi, kao što se Allaha boje, ili još više, I uzviknuše. Gospodaru naš, zašto si nam borbu propisao, da si nas toga još neko vrijeme poštedio? Reci, Uživanje na ovome svijetu je kratko, a onaj svijet je bolji za one koji se grijeha klone I nikome se od vas, nikoliko trun jedan, neće učiniti nepravda. Zato se bori na Allahovom putu, pa makar sam bio, a podstiči I vjernike, Allah će zaustaviti silu onih koji ne vjeruju. Allah je jači I kazne njegove su strožije. Oni bi jedva čekali da I vi budete nevjernici, kao što su I oni nevjernici, pa da budete jednaki. Zato ih ne prihvaćajte kao prijatelje, dok se radi Allaha ne isele. A ako okrenu leđa, onda ih hvatajte I ubijajte gdje god ih nađete. I ni jednog od njih kao prijatelja I pomagača ne prihvaćajte. Osim onih koji se sklone
kod nekog plemena s kojim vi imate ugovor o nenapadanju ili vam dođu, a teško im je da se bore protiv vas ili plemena svog, a da Allah hoće, okrenuo bi ih protiv vas i oni bi se uistinu protiv vas borili. Ako vas takvi ostave na miru i ne napadaju vas, i ako vam ponude mir, onda vam Allah ne daje nikakva prava protiv njih. Vi ćete nailaziti i na one koji žele biti sigurni i od vas i od naroda svog. Kad god se pozovu da budu mnogobošci, vrate se u bezvjerstvo. Ako se oni ne okane vas i ne ponude vam mir, i ako ne prestanu vojevati protiv vas, vi ih hvatajte i ubijajte gdje god ih stignete. Puno pravo vam dajemo protiv njih. O vjernici, kada u boj krenete na Allahovu putu, sve dobro ispitajte i onome ko vam nazove selam ne recite ti nisi vjernik, kako biste se domogli ovozemaljskih dobara, ta u Allaha su mnoge dobiti. I vi ste prije bili kao oni, pa vam je Allah darovao milost svoju. Zato uvijek sve dobro ispitajte. Allahu je zaista poznato ono što radite. Samo nemoćnim muškarcima i ženama i djeci koji nisu bili dovoljno snalažljivi i nisu znali puta. Kada ti budeš među njima i kad odlučiš da zajedno sa njima obaviš molitvu, neka jedni s tobom molitvu obavljaju i neka svoje oružje uzmu. I dok budete obavljali molitvu, neka drugi budu iza vas, a onda neka dođu oni koji još nisu obavili molitvu, pa neka i oni obave molitvu s tobom, ali neka drže oružje svoje i neka budu oprezni. Nevjernici bi jedva dočekali da oslabi pažnja vaša prema oružju i oruđu vašem, pa da svi odjednom na vas navale. A ako vam bude smetala kiša ili ako bolesni budete, nije vam grijeh da oružje svoje odložite, samo oprezni budite. Allah je nevjernicima pripremio sramnu patnju. Nemojte malaksati tražeći neprijatelja. Ako vi trpite bol, trpe i oni bol kao i vi, a vi se još od Allaha nadate onome čemu se oni ne nadaju, a Allah sve zna i mudar je. Ne omalovažavajte Allahove odredbe hadža, ni sveti mjesec, ni kurbane, naročito one ogrlicama obilježene, ni one ljude koji su krenuli ka časnome hramu, želeći nagradu i naklonost gospodara svoga. A kad obrede hadža obavite, onda loviti možete. I neka vas mržnja koju prema nekim ljudima nosite, zato što su vam spriječili pristup časnome hramu, nikako ne navede da ih napadnete. Jedni drugima pomažite u dobročinstvu i čestitosti, a ne sudjelujte u grijehu i neprijateljstvu. I bojte se Allaha, jer Allah strašno kažnjava. Kazna za one koji protiv Allaha i poslanika njegova vojuju i koji nered na zemlji čine jeste da budu ubijeni ili razapeti ili da im se u nakrst ruke i noge odsijeku
ili da se iz zemlje prognaju, to im je poniženje na ovome svijetu. A na onome svijetu čeka ih patnja velika. Ali ne i za one koji se pokaju prije nego što ih se domognete. I znajte da Allah prašta i da je milostiv. Da bi Allah dobre od nevaljalih odvojio i da bi nevaljale jedne na druge naslagao, a onda ih sve u gomilu zbio i u džehennem bacio, oni će doista biti izgubljeni. I borite se protiv njih dok mnogoboštvo ne iščezne i dok samo Allahova vjera ne ostane. Ako se oni okane, pa Allah dobro vidi šta oni rade. I ne budite kao oni koji su, da se pokažu svijetu, nadmeno iz grada svoga izišli, da bi od Allahova puta odvraćali. Allah dobro zna ono što oni rade. Ako se u borbi s njima sukobiš, tako ih razjuri da se opamete oni koji su iza njih. I protiv njih pripremite koliko god možete snage i konja za boj, da biste time zaplašili Allahove i vaše neprijatelje. I druge osim njih, vi ih ne poznajete, Allah ih zna. Sve što na Allahovom putu potrošite, naknađeno će vam biti, neće vam se nepravda učiniti. Ako oni budu skloni miru, budi i ti sklon i pouzdaj se u Allaha, jer On uistinu sve čuje i sve zna. Ni jednom vjerovjesniku nije dopušteno da drži sužnje dok ne izvojuje pobjedu na zemlji. Vi želite prolazna dobra ovoga svijeta, Allah želi onaj svijet. Allah je silan i mudar. Kada prođu sveti mjeseci, ubijajte mnogobožce gdje god ih nađete, zarobljavajte ih, opsjedajte i na svakome prolazu dočekujte. Pa ako se pokaju i budu molitvu obavljali i zekat davali, ostavite ih na miru, jer Allah zaista prašta i samilostan je. Ali ako se oni budu pokajali i molitvu obavljali i zekat davali, braća su vam po vjeri, a mi dokaze objašnjavamo ljudima koji razumiju. A ako prekrše zakletve svoje poslije zaključenja ugovora s njima, i ako vjeru vašu budu vrijeđali, onda se borite protiv kolovođa bez vjerstva. Za njih doista ne postoje zakletve da bi se okanili. Borite se protiv njih. Allah će ih rukama vašim kazniti i poniziti, a Bas će protiv njih pomoći i grudi vjernika zaliječiti. Broj mjeseci u Allaha je 12 prema Allahovoj knjizi od dana kada je nebesa i zemlju stvorio, a 4 su sveta. To je prava vjera. U njima ne griješite. A borite se protiv svih mnogobožaca, kao što se oni svi bore protiv vas. I znajte da je Allah na strani onih koji se Allaha boje i grijeha klone. O vjernici, zašto ste neki oklijevali kada vam je bilo rečeno: krenite u borbu na Allahovu putu, kao da ste za zemlju prikovani? Zar vam je draži život na ovome svijetu od onoga svijeta, a uživanje na ovome svijetu prema onome na onome svijetu nije ništa?
Ako ne budete u boj išli, on će vas na nesnosne muke staviti i drugim će vas narodom zamijeniti, a vi mu nećete nimalo nauditi. Allah sve može. Krećite u boj, bili slabi ili snažni, i borite se na Allahovu putu, zalažući i metke svoje i živote svoje. To vam je, da znate, bolje. Neka ti Allah oprosti što si dozvolio da izostanu, dok se nisi uvjerio koji od njih govore istinu, a koji lažu. Od tebe će tražiti dozvolu samo oni koji ne vjeruju u Allaha i u onaj svijet i čija se srca kolebaju, pa sumnjaju i neodlučni su. Ima ih koji govore, oslobodi me i ne dovedi me u iskušenje. Eto, baš u iskušenje su pali, a nevjernici sigurno neće umaći džehennemu. A kada je objavljena sura da u Allaha vjerujete i da se zajedno sa poslanikom njegovim borite, najimućniji od njih su zatražili odobrenje od tebe i rekli: ostavi nas da budemo s onima koji ne idu u boj. Neće se ogriješiti nemoćni i bolesni i oni koji ne mogu naći sredstva za borbu, samo ako su prema Allahu i njegovu poslaniku iskreni. Nema razloga da se išta prigovara onima koji čine dobra djela. Allah prašta i samilostan je. A ima razloga da se prigovara onima koji od tebe traže dozvolu da izostanu, a imućni su. Zadovoljavaju se da ostanu sa onima koji ne idu u boj. Allah je njihova srca zapečatio, pa oni ne znaju. Svi vjernici ne trebaju ići u boj. Neka se ponekoliko njih iz svake zajednice njihove potrudi da se upuste u vjerske nauke i neka opominju narod svoj kad mu se vrate, da bi se Allaha pobojali. O vjernici, borite se protiv nevjernika koji su u blizini vašoj i neka oni osjete vašu strogost i znajte da je Allah na strani čestitih. Dopušta se odbrana onima koje drugi napadnu zato što im se nasilje čini, a Allah ih je doista kadar pomoći.